S nama je danas Zoran Zrnić, inače izbornik teniske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Koga pratite na ovom turniru, na Zadar Openu u Falkensteiner Punta Skala? Dobar dan svima, prije svega da se zahvalim na pozivu, da kažem da mi je uvijek veliko zadovoljstvo doći na turnire u Hrvatsku, uvijek su jako lijepo organizovani. Isto tako je ovaj turnir ovdje u Zadru, zaista organizacija na visokom nivou, vidi se da su se domaćini potrudili da kako igrači, tako i mi koji smo u njihovoj pratnji imamo sve uslove za dobro treniranje i ugodan boravak ovdje, ali ja bih rekao da je to sve nekako u skladu sa renomeom koji ima hrvatski tenis u svijetu i svima nam je poznato kakve rezultate prave vaše Davis Cup, Fed Cup reprezentacije kao i mlađe kategorije i kažem ovdje je uvijek lijepo, uvijek posebno doći. Ja sam na ovom turniru u pratnji igrača iz Bosne i Hercegovine, članova Davis Cup reprezentacije, tako da evo kažem brojni smo ovu nedjelju u Zadru. Super, možete reći točno o kojim igračima se radi, koji su ovdje došli? Iz Bosne i Hercegovine su ovdje Damir Džumhur, Nerman Fatić, Mirza Bašić i Aldin Šetkić. Recite mi još, bili ste dosta na juniorskim turnirima, kako je taj prijelaz u odnosu na seniorske turnire? Je li velika razlika? Pa dobro, sigurno da je velika razlika i juniorski i ovaj challenger nivo. Onako mislim da je taj futures nivo onako manja razlika i tu se onako ti mlađi igrači mnogo bolje snalaze nego na ovim ovdje challenger turnirima koji su ipak da kažem nivo iznad. Ali da, bio sam i u Istri i mogu malo da usporedim taj neki nivo futuresa i challenger nivoa gdje zaista po pitanju organizacije ću opet reći zaista su i tamo turniri na jako dobrom nivou organizovani, ali jednostavno tamo ipak ima malo više mjesta za te mlađe igrače koji se tek provijaju. Ovdje su opet igrači koji su već dugo na turu i jednostavno to je nivo više. Kakva su vam očekivanja za vaše igrače na ovom turniru? Pa dobro, mislim da turnir je onako dosta jak, dosta kvalitetan. Mirza Bašić ide u kvalifikacije, danas ide prvog glavnog turnira, izgubio je od domaćih predstavnika, ovim putem čestitam Dini Prižmiću u njegovom timu na sjajnoj pobjedi, na dobrom meču. Danas nam igra Nerman Fatić, sutra drugo kolo glavnog turnira igra Damir Džumhur. Tako da ne znam, vidit ćemo meč iz meča u meč, mislim da su momci u dobroj formi, da im ovdje uslovi odgovaraju, već nekoliko godina igraju ove turnire, pogotovo Nerman Fatić pravi dobre rezultate ovdje i to nam sve daje za pravo da i ovu godinu očekujemo dobre vijesti iz Zadra. Super, hvala vam puno i sretno dalje. Hvala i vama i još jednom hvala domaćinima na sjajnom gostoprimstvu i zaista dobroj organizaciji turnira. Hvala puno.